Poredeći stanje u ostalim gradovima Republike Srpske, epidemiološka situacija u gradu Prijedoru je relativno dobra. Podaci su Gradskog štaba za vanredne situacije. Prijedor je 10. grad u Republici Srpskoj po dosadašnjem broju zaraženih. Većina Prijedorčana pridržava se propisanih mjera. Kako kažu, što se mora, nije teško. Zdravlje je u ovoj situaciji najbitnije. Iz priloženo kako se vidi da sam ja žena starijih godina, da ja to moram prvo to, a bilo bi dobro da poštujemo svi to, to bi se davno završilo. Pa vidite, nema druga, ako nećemo se pridržavati, nemamo šta očekivati. Poštujem, da, maska je tu, obavezno pranje ruku kao i do sada što uvijek bilo, tako da, a proće ovo sve, treba vjerovati. Ko što vidite iz priloženog, nosim masku redovno, perem higijene ruke, sve ono što preporučuje krizni štab, tako da ipak treba poštovati neke stvari jer vidite što se dešava u okolici. Iz higijensko-epidemiološke službe kao i Doma zdravlja Prijedor na brojne naše upite o epidemiološkoj situaciji u gradu na Sani niko nije odgovarao, a prema posljednjim podacima štaba za vanredne situacije u Prijedoru je trenutno registrovano 117 lica oboljelih od COVID-19. U opštoj bolnici dr. Mladen Stojanović na COVID odjeljenju smješteno je 82 lica, od kojih su 53 iz Prijedora, po 11 iz Novog Grada i Kozarske Dubice, 4 iz Kostajnice i po jedno lice iz Oštre Luke, Sanskog Mosta i Dvora na Uni.